Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Danas vozače očekuju pljuskovi sa grmljavinom na zapadu i jugozapadu zemlje, zbog čega će biti potrebna opreznija i pažljivija vožnja. Sezona godišnjih odmora je u završnoj fazi, ali je na autoputevima u smeru ka zemljama Zapadne Evrope i dalje prisutan veći broj vozila sa stranim registarskim oznakama. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Danas od 8 do 15 časova izvodit će se radovi na redovnom održavanju deonica aerodrom Nikola Tesla petlja aerodrom u oba smera. Radovi se izvode u pokretu za uzeće preticajne trake u dužini od oko 300 metara. A isti radovi izvode se i na deonici petlja Beograd petlja Zmaj u oba smera. Do 31. avgusta izvodit će se radovi na zameni asfalta na kraćim deonicama autoputa između Batočine i Jagodine u smeru ka Nišu, a za vreme radova za saobraćaj je zatvorena vozna i zaustavna traka. U toku je izgradnja nadvožnjaka budućeg autoputa na deonici magistralnog puta od Mrčajevaca ka Kraljevu, gde je saobraćaj upravo prilagođen ovim radovima. Zatvoren je most preko reke Bjelice u mestu Krstac na regionalnom putu Lučani Lis. Putnička vozila koriste obilazni put koji vodi preko Turice, dok se teretna vozila upućuju od Guče i Lučana na Požegu i na Ariji. A zbog radova na sanaciji dilatacijonih spojnica na vijaduktu u Čačku na deonici Preljina Ovčar Banja, saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila 24 časa i regulisan je semaforima. A podsjećamo i na izgradnju brze saobraćajnice magistralnog puta Loznica-Valjevo, zbog kojih se saobraćaj na deonici Iverak-Lajkovac u mestu Popučke odvija smanjenom brzinom i uz privremenu izmenu saobraćaja. U privremenom režimu za saobraćaj je otvorena novo izgrađena kružna raskrsnica obilaznice oko Gornjeg Milanovca u Klatičevu, dok su zatvoreni kraci kružne raskrsnice ka Takovu, odnosno ka autoputu i ka Kragujevcu. Na graničnim prijelazima stanje je promenjivo i tokom dana može dolaziti do dužih zadržavanja na frekventnim prijelazima na izlazu iz zemlje ka Mađarskoj i ka Hrvatskoj, ali isto tako i na ulazu u Srbiju iz pravca Bugarske i Makedonije. Trenutno se, prema podacima Uprave granične policije, na putničkim terminalima ne čeka duže od 30 minuta. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.